ciljem pružanja što potpunijih i raznovrsnijih kulturnih sadržaja, Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona ove godine realizovao je preko 250 različitih događaja koje je posjetilo preko 50.000 poklonika iz različitih izričaja kulture. Kako Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona obara sve rekorde, uprava je odlučila da svim ljubiteljima kulture ponudi kvalitetan program koji će ne samo oboriti rekord u posjetama, već i broj organizovanih događaja iz 2015. godine koja je do sada važila za najplodonosniju. U cilju obaranja sopstvenih rekorda u narednom periodu Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona realizovat će niz različitih događaja. Imamo u narednom periodu Jelenu Jovančev, dobitnicu nagrade Aleksandar Aco Adamović na 8. bijenalu umjetnosti minijature, čiji je organizator Bosanski kulturni centar, već u utorak u galeriji BKC-a sa početkom u 19 sati. Imamo promociju knjige u ponedjeljak u Plavoj sali u 18 sati, mlade autorice novinarke Dževe Avdić koja nam dolazi iz Srebrenice, Moj osmijeh je moja osveta. Također, za sve ljubitelje muzičkog programa Management Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona pripremio je niz predstava i koncerata te i pozorišno-muzički komad za najmlađe pod nazivom Frozen. To su prije svega koncert Bože vreće 5. novembra, zatim Gorana Karana 23. oktobra. Imamo koncert grupe Valentino, čiji je organizator Bosanski kulturni centar, na što smo posebno ponosni. To je muzika koja je obilježila 80. godine. Svi znamo kakve su bile 80. U odnosu na današnji period što se tiče muzike. Znači, spomenut ću još predstave Đurologija 17. oktobra, zatim Sjajni momci, Mustafa Nadarević, Senad Bašić, Muamer Kasmović 29. i 30. oktobar. U povodu Dana državnosti Bosne i Hercegovine 24. novembra Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona biće domaćin velikog koncerta Sevdaha i promocije knjige profesora Šahbaza Jusufovića pod nazivom 1001 sevdalinka i pjesma za sva vremena.